قلبي أحرق قلبي بحرارته يا أي يا رسول الله. Jedan od gostiju na večeri Kur'ana je i Selman Okumuş. Selman Okumuş rođen je 1977. godine u hafizskoj porodici u Istanbulu. Njegovi prvi koraci na putu da postane hafiz bili su na Nuru Osmanskom kursu Kur'ana. U toku učenja Kur'ana pročitao je sve osnovne klasične islamske knjige poznatih učenjaka. Nakon diplomiranja na stručnoj vjerskoj školi Pendik, imenovan je za imama od strane predsjedništva za vjerska pitanja. Nakon toga počeo je sa svojim višim obrazovanjem na Univerzitetu Marmara. Istovremeno je radio kao učitelj u stručnoj vjerskoj školi Eyüp Anadolia, gdje je bio nagrađen časnim priznanjem za posao koji je obavljao. Bio je učesnik na mnogobrojnim internacionalnim takmičenjima u učenju Kur'ana. Na nekim od tih takmičenja je osvojio i prvo mjesto. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama amaltahu ala alladhina min qablina. Redovno učestvuje u TV emisijama, a u nekim od njih je i sam voditelj. Kur'an okundu, dua edildi, kıssadan istemiz aldık. Şimdi çok kıymetli bir konuğumla Ahmet Anapalı Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk efendim. Çok sağ olun. Velika čast nam je bila družiti se nekoliko dana sa njim. Merhaba, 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 merhaba. Dostlarından havaleyim, gel gör beni, aşk neyledi, Allah Allah, gel gör beni, beni, aşk neyledi, derde giriftar eyledi. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشر الأكوان يا حامل القرآن
يا حامل القرآن يا حامل القرآن.